Škola knjigama nagrađuje najuspešnije učenike na do sada održanih takmičenja. Tako će biti i danas, a knjige će uručiti direktor škole. Počet ćemo s učenicima koji su osvojili plasmane na okružnim takmičenjima. Mogu da se pohvalim da sam među njima i ja, jer sam iz hemije osvojio treće mesto na opštinskom, prvo na okružnom i bit ću učesnik republičkog takmičenja. Srđan Marković, 7.3, osvojio iz fizike i matematike prvo mesto i na opštinskom i na okružnom nivou. Iz informatike je takođe bio prvi u opštini, danas se nalazi na republičkom takmičenju iz fizike. Biće učesnik i republičkog takmičenja iz matematike. Nastavnici koji su doprinjeli njegovom uspehu su Slobodanka Nikolić, Jasna Basarić i Milan Milošević. Osvojila je Ružica Cvetanović iz 8. jedna. Njeni nastavnici su Jasna Basarić i Nenad Marković. Iz hemije, drugo mesto na opštinskom i prvo na okružnom, a iz matematike treće mesto na opštinskom takmičenju osvojio je Ratko Manović iz 7. jedna. Tanja Čirić i Jasna Basarić. Prvo mesto i na opštinskom i okružnom takmičenju iz tehničkog obrazovanja i učesnik republičkog takmičenja je Katarina Stanović iz 602. Prvo mesto na opštinskom i drugo na okružnom takmičenju iz tehničkog obrazovanja osvojila je Anđela Joković iz 603. Na okružnom takmičenju iz tehničkog obrazovanja osvojio Đorđe Tanasković iz 8.4. On će takođe biti učesnik republičkog takmičenja. Njegova nastavnica je Ljiljana Maričić. Iz tehničkog obrazovanja prvo mesto na opštinskom i treće na okružnom takmičenju i učesnik republičkog takmičenja je Višnja Pantić iz 7.1. Tehničkog obrazovanja, drugo mesto na opštinskom, a treće na okružnom takmičenju i treće mesto na opštinskoj manifestaciji Dan bez automobila osvojio je Aleksandar Đuričić iz 603. Nastavnica Jelena Rajić. Drugo mesto na opštinskom, treće na okružnom i učesnik republičkog takmičenja iz tehničkog obrazovanja je Nikola Bogunović iz 7.1. Mesto na međuokružnom takmičenju osvojila je ženska košarkaška ekipa sa nastavnicom Jasminom Živančević. Osvojila je i drugo mesto na opštinskom i okružnom takmičenju iz fizike. Danas se nalazi na sportskom takmičenju, a nagrade će preuzeti naknadno. Njena nastavnica fizike je Slobodanka Nikolić. Drugo mesto na okružnom takmičenju iz matematike osvojio je Bogdan Brkušanin iz 4.1. Njegova učiteljica je Ksenija Joksimović. Iz istorije, drugo mesto na opštinskom, a treće na okružnom takmičenju osvojio je Aleksa Živković iz 602. Treće mesto i na opštinskom i na okružnom takmičenju iz fizike osvojila je Ljubica Milanović iz 602. Nastavnica Slobodanka Nikolić. Iz matematike, treće mesto na okružnom takmičenju postigla je Adela Bukčević iz 4.2. Učiteljica Dragana Talijan. Ovo su bili
bili učenici koji su na okružnim takmičenjima uspešno predstavili i našu školu i našu opštinu. Molimo nagrađene učenike da siđu sa bine, a vas da ih zajedno još jednom pozdravimo. Sada će biti nagrađeni učenici koji su osvojili plasmane na opštinskim takmičenjima. Prvo mesto iz matematike i istorije osvojila je Jelena Cvetković iz 5. Nastavnica Mila Rajčić i Gorica Vasiljević. Jelena je pravo mesto. Iz tehničkog obrazovanja u prvo mesto osvojila je Aleksandra Vuličević iz 7. jedna. Nastavnica Irina Marjević. Tehničkog obrazovanja je osvojila Andrijana Radovanović iz 603, nastavnica Jelena Rajić. Iz srpskog jezika prvo mesto osvojila je Danica Bolićević, a treći Martina Malobović, oba su iz 503. Danas su na okružnom takmičenju iz ovog predmeta sa nastavnicom Marinom Mihajlović. Matematike osvojio je Vanja Mijatović iz 4. jedna, učiteljica Ksenija Joksimović. Drugo mesto iz matematike i treće iz istorije osvojila je Jovana Janković iz 7. 2. Njeni nastavnici su Vojislav Milić i Gorica Vasiljević. Drugo mesto iz matematike, treće mesto iz istorije osvojio je Andrija Marinković iz 5. 2. Nastavnici Mila Rajčić i Gorica Vasiljević. I ove godine su na opštinskom nivou prva ženska i muška rukometna ekipa na čelu sa nastavnicom Svetlanom Stojanović. Molim kapitene Mariju Savić iz 8.3 i Vladimira Krstića iz 8.4 da u ime ekipe preuzmu napade. Prvo mesto na opštinskom takmičenju u odbojci osvojila je muška ekipa na čelu sa nastavnicom Svetlanom Stojanović. Zamolio bih Jordana Kuzmanovića da u ime ekipe preuzme napade. Iz engleskog jezika drugo mesto osvojila je Jana Pekić iz 8. 1. Nastavnica Ružica Tošić. Jana, nažalost, nije se nama danas. Drugo mesto iz geografije osvojile su Milica Mitić i Teodora Simić iz 8. 3. Nastavnica Violeta Načković. Tehničkog obrazovanja drugo mesto osvojila je Katarina Kostić iz 603, nastavnica Jelena Rajić. Iz istorije drugo mesto je osvojio Milan Vojčevski iz 503, nastavnica Sanja Jovanović. Treće mesto iz biologije osvojila je Anđela Srtenović iz 8.4, nastavnica Elizabeta Milošević. Treće mesto iz engleskog jezika osvoje Filip Andrejević iz 8.1, nastavnica Ružica Tošić. Iz geografije treće mesto osvojili su Danica Joksimović iz 8.3, Đorđe Arsić iz 8.2. Treće mesto iz srpskog jezika osvojila je Mina Madorkić iz 601, nastavnica Marina Mihajlović. Mina se danas nalazi na sportskom takmičenju. Iz matematike treće mesto je osvojio Vukan Ilić iz 601, nastavnica Marina Mihajlović. Iz srpskog jezika treće mesto je osvojila Bara Pavlović iz 603, nastavnica Ljiljana Petrović. I Dara je danas na sportskom takmičenju. Iz istorije treće mesto je osvojila Milica Jovičić iz 602, nastavnica Gorica Vasiljević. Milica je odsutna danas. Treće mesto iz istorije je osvojila Mina Stajković iz 503, nastavnica Sanja Jovanović.
Milica Perić iz 5.2, koju smo već čuli, osvojila je plasman na opštinskoj i bila učesnik okružne smotre recitatora. Njena nastavnica Ljiljana Petrović. Treće mesto iz biologije osvojila je Jovana Jocković iz 7.2, nastavnica Ljiljana Petrović. Ovim završavamo dodelu nagrada za već osvojene plasmane. Za postignute uspehe na narednim takmičenjima učenici će biti nagrađeni na kraju školske godine. Molimo učenike da siđu sa scene, a vas bih još jednim aplauzom pozdravio.